Tokom prethodna tri meseca veterinarski inspektori sačinili su 114 zapisnika, doneto je 42 rešenja i podneta su četiri zahteva za pokretanje prekršenog postupka. Sanitarni inspektori su do 22. maja tokom noći dežurali na graničnom prelazu gradina i izdavali rešenja za kućnu izolaciju. Kontrolisali su i ugostiteljske objekte i objekte za negulice i tela i javni saobraćaj. Obavljeno je ukupno 880 kontrola, a od toga 22 savjetodavne posete, 122 redovne, 7 kontrolnih i 63 vanredne terenske kontrole, kao i 666 vanrednih kancelarijskih kontrola. Tržišna inspekcija je kontrolisala cene osnovnih životnih namirnica, cene maski, rukavica u apotekama i reagovala po prijevama građana. Na pijaci su kontrolisali promet određenih vrsta robe. Turistička inspekcija je tokom vanrednog stanja sa strankama komunicirala elektronski i telefonski. U drugom kvartalu realizovane su i službeno savjeto da neposete i kontrole po zapisnicima iz redovnih kontrola pre vanrednog stanja bilo je pet kontrole izvršenja nalaganja po zapisniku i četiri savetodavne posete inspektori zaštite životne sredine obavili su 18 inspekcijskih nadzora šest redovnih i 12 vanrednih kontrola sačinjene su tri službene beleške i devet dopisa pokrenuta je jedna prekršajna prijeva. poljoprivredna inspekcija je imala 36 kontrola doneta su tri rešenja za minimalne tehničke uslove i podnete su dve krivične prijave ob stavljena je isplata podsticajnih sredstava u iznosu od 156.500 dinara. Inspekcija rada je obavila 192 nadzora u oblastima bezbednosti i zdravlje na radu i radnih odnosa. Od 19 radnika koji su radili na crno, posle nadzora inspektora ugovor je dobilo 16. Podneti su i zahtevi za pokretanje prekršajnih postupaka u oblastima koje je kontrolisala ova inspekcija. Krivična prijava u delu bezbednosti i zdravlje na radu podneta je protiv jednog subjekta. U drugom kvartalu nije zabeležen ni jedan smrtni slučaj na radnom mestu. Šumarsko lovne inspekcije je u prethodna tri meseca obavila 26 kontrola. Bilo je 13 službeno savetodavnih poseta. Tokom 8 kontrola prometa oduzeto je 29 kubnih metara ogrebnog drveta i podneto je 8 zahteva za pokretanje prekršenog postupka protiv onih koji su bespravno sekli i prodavali posečeno drveće, kaže se u izveštaju načelnice Pirotskog upravnog okruga Dragane Tončić.